Kako je istakao načelnik klinike za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju primarius dr. Emir Halilbegović, 1959. godine formiran je odsjek za rehabilitaciju na UKC u Tuzla. Od tada do danas odsjek se razvio u savremenu kliniku za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju u kojoj je tokom godine stacionirano oko 900 pacijenata. Preokret u rehabilitaciji je nastao 2009. godine kada smo uselili u ovu našu lijepu plavu bolnicu gdje smo dobili funkcionalni dio u kojem možemo pružati najsavremenije usluge iz fizikalne medicine i rehabilitacije. Mi imamo 2000 kvadratnih metara funkcionalnog prostora gdje naši pacijenti dobijaju terapije. Godišnje na klinici stacionarno se liječi oko 900 pacijenata sa prosjekom ležanja od 20 dana. Posebno moram istaći da mi kroz naš posao smo povezani sa drugim kolegama na drugim klinikama i mi prvi ili drugi postoperativni dan ulazimo u tretman i mjesečno uradimo 300 pacijenata na drugim klinikama. Naša klinika ima 77 zaposlenih, od toga je 15 ljekara i naročito mi je drago istaći da od tih 15 ljekara imamo 5 docenata medicinskih nauka. Na odjeljenju za rehabilitaciju djece, čiji šef je primarius dr. Azra Delalić, velika pažnja je posvećena habilitaciji neurorizične djece. To su najčešće djeca sa visokim neurorizikom koju mi tretiramo na blagovremeno, znači u prvim danima života, čime smo zaista ponosni. Zajedno sa kolegama neonatolozima učestvujemo u prvom danu života u smislu savjetovanja roditelja i potrebe da se ta djeca prate da bi njihov razvoj krenuo i normalnim tokom i da bi eliminisali sve posljedice mogućeg oštećenja mozga. Ono što bih još rekla, željela naglasiti da smo puno toga promijenili što se tiče poznavanja potrebe za što radim tretmanom ove djece, da smo kroz seminare, edukativne seminare na nivou kantona uspjeli uspostaviti odličnu konekciju sa ljekarima u primarnoj zdravstvenoj zaštiti i oni zaista na vrijeme upućuju to djecu. To su djeca koja sad dolaze nama u prvim mjesecima života, a ranije ja znam kao ljekar kad sam počela raditi 80. godina, prvi put dijete upućeno fizijatru sa 4 godine kad je već bila dijagnostikovana cerebralna paraliza. Klinika za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju danas pruža najsavremenije usluge fizikalne medicine i rehabilitacije, zahvaljujući educiranom kadru i savremenoj opremi. Ono što je cilj u narednom periodu je da klinika postane referentni centar za rehabilitaciju neurorizične djece i referentni centar za dekongesivnu terapiju.